Jedna kineska poslovica kaže da će onaj ko redovno vježba tai chi postati savitljiv kao dijete, zdrav kao drvo sječe i miran kao mudrac. U čemu je tajna ove borilačke vještine saznaćemo u nastavku od naših predstavnika koji su se nedavno u Kini okitili između ostalog i zlatnom plaketom. Sa nama su tim povodom Lida Vukmanović-Tabaš, dobro jutro. Dobro jutro. John Rogers, dobro jutro. Dobro jutro. I Vlatka Pavličić, dobro jutro i vama. Pa evo da čujemo prvo, na kakvom se to takmičenju vi učestvovali? Možda, John. Kad smo bili u Kini? Da, da. Prošlo nedelje, počinje subota 23. april, ali mi smo bili u Kini ranije da vježbamo, da se spremamo za takmičenje. O kakvom takmičenju je riječ? Festival, da. Koliko zemalja je učestvovalo? Otkud uopšte predstavnice Crne Gore na takvom takmičenju? Ja ću reći. Bilo je oko 3000 učesnika i bilo je predstavnika iz stranih zemalja i mnogo, mnogo kineskih ekipa. Otkud mi tamo? John Rogers je 2011. godine počeo da podučava tai chi ovdje u Podgorici. On se već 20 godina bavi tai chi-em. I 2014. godine osnovali smo klub, tako da imamo kontinuiranu obuku. I ove godine, pošto se organizovao drugi festival internacionalni tai chi-a, a bio je jedan povod 35 godina obilježavanja škole u Wuguanu, koju vodi master Jiao Yubin, to je inače majstor čiji stil mi pratimo. Onda smo odlučili da odemo i bili smo i na obuci i odlučili smo da se ogledamo i na takmičenju. Tako da, eto, to nam je bilo prvi put i ispostavilo se da smo čak i dobri u tome svemu. Kakva je to disciplina? Šta je tai chi zapravo? Tai chi je uglavnom borilačka vještina, ali sad ljudi vježbaju za zdravlje. To je način relaksacije i meditacije. Nazivaju meditaciju u pokretu, ples kineskih mudraca, akupunktura u pokretu. Kakvi su pokreti? Da li postoje neka ograničenja ili mogu svi to da vježbaju? Mogu svi. Nema ograničenja. Znači, mogu se baviti tai chi-em i djeca i u Kini praktikuju djeca još u osnovnoškolskom uzrastu. Znači, godine apsolutno nisu problem. Možete početi sa 60, 70, 80 i to je vještina koja se može do kraja života praktikovati. Znači, nema ograničenja ni u polu, ni u bilo kojoj vrsti ograničenja, osim ako neko ima neki baš... Čak postoji tai chi i za ljude koji su hendikepirani, znači koji su u kolicima ili ne mogu da hodaju, postoje pokreti koje izvode sjedeći. Evo, Vlatka, da čujemo koliko dugo se vi bavite ovim i kakve discipline, odnosno koliko, vidimo ekipno takmičenje, koliko ima uopšte, kakva su ta takmičenja, da li je uvijek ekipno ili imate pojedinačna? Pa ja se bavim već 5 godina tai chi-em. Nisu samo ekipna takmičenja, bila su i pojedinačna takmičenja. S tim što se ekipna takmičenja sastoje u tome što vam pokreti moraju biti sinhronizovani, znači svima vama koji ste u grupi. I pošto smo mi radili ovu formu 28, ona je mnogo duža, ali za ovu priliku je bilo ograničena 4 minuta i morali smo znači da ispoštujemo taj tajming, da je završimo 4 minuta. Ako probijemo taj termin, bili ste eliminisani, što smo mi uspjeli, jer smo tamo baš intenzivno jedno 10 dana vježbali, što u Wuguanu, u tom centru za, odnosno školi za tai chi kod Grand Master Jiao Yubina i u parku, pošto su Kinezi takvi, oni mnogo rade na preventivi. Vi možete na njihovim ulicama da vidite ljude koji vježbaju ujutro, uveče, u parku, na trgovima. Znači, neko vježba tai chi, neko pleše, neko igra njihove posebne igre.
Znači, puno polažu na preventivi. A što se tiče pojedinačnog takmičenja, imali smo i pojedinačno takmičenje. Na tom takmičenju smo osvojili 3 srebrne i 1 bronzanu nagradu. Znači, bila je ta ista forma. I pored vas troje bila je sa vama i Sanja Radović, da kažemo. Ona nije jutros naša gošća, ali da pomenemo i Sanju. Eto, i vi ste rekli da su Kinezi zdravi zato što upravo vježbaju. Kakve dobrobiti za zdravlje donosi upravo Tai Chi? Tai Chi je dokazano dobar za regulisanje krvnog pritiska, za pokretljivost zglobova. Preporučuje se protiv osteoporoze, artritisa, jača ligamente, tetive, mišiće, doprinosi koncentraciji, znači svim tim poboljšava rad unutrašnjih organa i jednostavno čini da drugačije reagujete na probleme. Znači donosi neku smirenost i otklon od tih nekih naglih reakcija i afektivnog ponašanja. Znači negdje vas vraća sebi i u skladu ste sa sobom. Možda nekad u nekim vježbama se i ne vidi da nešto radite ako samo stojite, ali to se dešava na nekim tim nijansama, razinama koje nisu vidljive okom, ali se osjećaju. I sve zavisi od pojedinca, znači koliko će vježbati, koliko će vremena tome posvetiti i način na koji će raditi. Jer, znači, moraju se ispoštovati sve te stavke i opuštenost tijela je tu ovako najveći problem. Gospodine Rodgers, kada ste vi došli u Crnu Goru prvi put, jesu li Crnogorci znali uopšte šta je Tai Chi tada? Dosta je bio teško u početak, zato što nije poznat kao joga, na primjer. Ali, ako dobro pamtim, već je postojao Tai Chi prije da ja dođem u Hercegovini, u Igaro centar. Je bio neki terapeut koji isto je koristio Tai Chi za terapiju. I onda još postojao gospodin u Podgorici koji redovno radi Qigong za jednu grupu penzionera. A kako je danas situacija? Su li danas više zainteresovani? Drago mi je da poslije osam godine još postojimo i mi smo mnogo, nije tako važno koliko ljudi ukupno imamo, ali imamo jednu grupu koju zajedno vježbamo i to redovno i polako mislim sve više ljudi znaju ovdje znaju što je Tai Chi. Vlatka, mi smo vidjeli na onom snimku da ste obučeni u crnoj trenerci i bijeloj majici. Igrali ulogu u taj kostim? Da, to je tradicionalna odjeća koja se koristi za Tai Chi. Znači, oni imaju neku svoju teoriju da se... Ja kad sam bila na tom individualnom takmičenju, imala sam dugih rukava, komplet. A ne znam da li ima ta slika da pogledate. Mnogo lijepo izgleda to odijelo. To je njihovo tradicionalno odjeće koje nose. A imaju i razlog zato što nose dugih rukava jer smatraju da se samim tim čuva energija koja se proizvodi prilikom izvođenja tih vježbi u organizmu. Da ne bi ona izlazila vani nego da ostaje u vašem organizmu. Nose se dugi rukavi. A mi smo imali na tom ekipnom takmičenju majice naše kluba, jer smo tamo predstavljali naš klub, kratkih rukava, a one pantalone, vidite, to je taj dio, jedan dio tog kompleta. Hvala mnogo što ste došli u jutarnji program i što ste i nas upoznali sa ovom kineskom vještinom. Hvala i dođite da vježbamo zajedno. Pa, valjalo bi da dođemo i da vidimo kako to izgleda. Pa evo možete, evo ja samo sad na kraju da kažem da mi imamo nedjeljom u 9 na Brdu Gorica, kod spomenika. Znači, svake nedjelje u 9 ujutro imamo trening. Eto, svi koji su zainteresovani. Dakle, Brdo Gorica, nedjelja u 9 sati, možete doći da vidite i o čemu se konkretno radi na licu mjesta. I da probaju. Hvala vam mnogo. Hvala vam.